Ne, ne, mi smo protiv, apsolutno bili čitave ove ujdurme. Ovo jeste ujdurma, ovo jeste nepoznavanje elementarnih istorijskih činjenica. Taj čovjek je bio zagovornik Velike Albanije, Novi Pazar je smatrao centrom te Velike Albanije. On je proterivao Srbe, a negirao Bošnjake, skidao je ljudima fesove sa glavi i stavljao albanske kape, dovodio albanske učitelje da drže nastavu samo na albanskom jeziku, prema tome on je sprovodio čistu albanizaciju tog prostora. Kako može neko biti osnova bošnjačkog identiteta ako je taj identitet u osnovi eksplicitno negirao? Prema tome, ja prosto ne razumijem da 2012. godine neko prekopava grobove, otvara teme koje su u osnovi kontroverzne i u odnosu među samim Bošnjacima, a da ne govorim u odnosu između Srba i Bošnjaka sa kojima živimo. Prema tome, ovo je nevjerovatni amaterizam, nevjerovatna šteta koja se pričinjava čitavom jednom narodu. Svi danas žele da se uhvate u kolo antifašističkog pokreta, a ovdje neko promoviše saradnika Hitlera koji je dobio Hitlerov orden.